Ovo je centralni dnevnik, želim vam dobro veče odmah, najvažniji naslovi. Evropa sad odustala od prijedloga da poslanici ne raspravljaju o inicijativi za smjenu šefa parlamenta koji je inicirao DPS, a podržala kompletna opozicija. Iz njenih klupa čule se oštre optužbe na račun Andrije Mandića, kome ipak nije izglasano nepovjerenje. Za vas su heroji do dan danas ostali Radovan Karadžić, Ratko Mladić. Građani Crne Gore, vi vidite ko priča o prošlosti i čujte ko priča o budućnosti. Još neizvjesno da li će na jutrašnjoj sjednici vlade biti izabran novi direktor uprave policije umjesto smijenjenog Zorana Brđanina. Pravnici i političari o tome šta ako se to ne desi zbog izostanka dogovora PES-a i Demokrata. Moguće da će ovo biti neka tačka oko koja će biti razlog da vladi dođe do razlaza. Najbolje da izaberu po jednog kandidata koji svima odgovara, pa neka se mijenju. Jedan neki ide parnim danima, drugi neki ide neparnim danima. Disciplinsko vijeće sudskog savjeta kaznilo sutkinju Suzanu Mugošu umanjenjem zarade 3 mjeseca i zabranom napredovanja u 2 godine zbog izjave da je apelacioni sud bio korumpiran kad je poništio njenu odluku o državnom udaru. Da je sutkinja Suzana Mugoša odgovorna za to što je počinila teži disciplinski prekršaj. Širom svijeta islamski vjernici počeli post u mjesecu u kome je krenulo objavljivanje Kurana. Ekipa Nove posjetila starodogansku džamiju u Podgorici, čiji je glavni imam iskazao solidarnost vjernicima u Gazi. Uz molbu uzvišenom Bogu da im podari, dakle, da ih nahrani, da ih napoji, da ih sačuva patnje. Film o tvorcu atomske bombe osvojio najviše 7 Oscara Američke filmske akademije na svečanosti u Los Angelesu. Oscar pripao i ukrajinskom dokumentarcu 20 dana u Mariupolju. Vjerovatno ću biti prvi reditelj na ovoj sceni koji će reći volio bih da nikad nijesam snimio ovaj film. Sjutra povremeno kiša, pljusak i grmljavina. U planinama na sjeveru snijeg i susnježica. Do 17 stepeni. Odmah idemo u državni parlament gdje je prije nešto više od pola sata izglasano povjerenje predsjedniku Andriji Mandiću. Za je glasalo 44, a protiv je bilo 27 poslanika opozicije. Rasprava o smjeni Mandića održana je pošto Evropa sad je odustala od inicijative da se to pitanje skine sa dnevnog reda. Oštre zamjerke na Mandićev račun čule su se iz opozicionih klupa. Uoči izjašnjavanja Milan Knežević je upozorio bošnjačku stranu da ako glasa za, njegova partija bi onda bila protiv ulaska Bošnjaka u vladu. O svemu izvještava Aleksandar Babić. Ja sam spreman na svaku raspravu. Ne bježim ja ni od kakve tačke dnevnog reda. Iako je do samog početka sjednice bilo dileme hoće li biti rasprave o inicijativi za smjenu Andrije Mandića, šef kluba poslanika PES-a Vasilije Čarapić odlučio ipak da povuče predlog kojim je tražio da ne bude rasprave. Ja imam glasovi za sebe da skinemo ovo sa dnevnog reda i ukoliko žele, imaju opciju da ja povučem moju inicijativu u konkretnom pogledu i da ih pustim da imaju o tome danas raspravu. Više razloga za smjenu Andrije Mandića poručuje Andrija Nikolić iz DPS-a. Ističe da je jasno da Mandić nezakonito ima državljanstvo Srbije, pa optužio parlamentarnu većinu da krši zakon. To je prvi i rekao bih ključni razlog zbog čega Andrija Mandić ne da treba da bude predsjednik Skupštine, nego zbog čega nije mogao biti poslanik u Skupštini Crne Gore. I nemojte nam onda kasnije govoriti o tome kako mi provociramo političke podjele, kako mi postupamo antievropski. Nepoštovanje zakona je antievropsko ponašanje. Podsjetio je i na, kako kaže, sramnu posjetu Milorada Dodika Skupštini Crne Gore, te kazao da Mandić namjerno ističe trobojku u državnom parlamentu. Oštre ocjene stigle i od ostalih poslanika DPS-a. Pogledajte logo, poštovani građani i drage kolege poslanici, pogledajte logo Demokratskog fronta. Ovo je plava boja, a ovo je plavetna boja. Ovo je plavetna boja. Što znači... da Andrija Mandić svjesno uvodi zastavu druge države u svoj kabinet. Vi ste otvoreni promoter velikosrpskog nacionalizma, to vam je osnovna politička legitimacija. Iza vas su heroji
do dan danas ostali Radovan Karadžić, Ratko Mladić, a politički sponzor, kao što znamo, Aleksandar Vučić. Andrija Mandić je kočnica za evropski put Crne Gore, kažu SDU i URI podržavaju smjenu Mandića. Što se nas iz SDA tiče, postoji najmanje 132 razloga da on ne bude na ovoj funkciji, jer je toliki broj dana koliko obnaša funkciju predsjednika parlamenta. Ono što mene najviše brine je ćutanje gospodina Mandića na ono što jeste zaduženje Crne Gore od 750 miliona eura, gdje ni danas ne znamo kolike su kamatne stope. Sjednicu je obilježila i oštra polemika između Ervina Ibrahimovića i Milana Kneževića. I dok su poslanici Bošnjačke stranke osudili posjetu Dodika, Knežević je Ibrahimovića optužio za antisrpstvo i obećao da će izaći iz vlade ukoliko uđe Bošnjačka stranka. Ali ne možemo oprostiti, drage koleginice i kolege, ja vjerujem da i vi to se osjećate sa mnom i sa svim žrtvama, da na godišnjicu Štrbaca, na godišnjicu Štrbaca dođe čovjek koji je inspirator ili koji podržava onu politiku gdje su 21 civila nedužna građane izvukla i banda zločinaca takozvane paravojne vojske Republike Srpske i odvela je užasnu smrt. Ne možemo biti hladni i ne možemo da ne pokažemo empatiju prema porodicama i stradalima žrtve. Ukoliko Bošnjačka stranka danas bude glasala za smjenu Andrije Mandića, mi ćemo kao Demokratska narodna partija biti protiv rekonstrukcije u koju ćete da uđete vi. I tako mi Bog pomogao. I Sveti Vasilije Ostroški. E, ne možete igrati Zazizdu jedno poluvreme za Partizanu drugo. E, tako da znate. Kratko je riječ uzeo i sam Mandić. Kanjoš Macedonović, kada je došao u Mletke, rekao je, a oni ga vidjeli, pa bili nezadovoljni, a on kaže, draga gospodo, bolji i viši odoše boljima i višima, ja ovakav jedva vas dopadam. Ističe da će većina nastaviti da se bori za bolji ekonomski položaj građana, te dodao da je on čovjek koji promoviše pomirenje. Pokušavaju mene da predstavim čovjekom prošlosti, građani Crne Gore. Vi vidite ko priča o prošlosti i čujte ko priča o budućnosti. Podsjetimo, inicijativu za smjenu Andrije Mandića uputio je DPS nakon sjednice predsjedništva stranke. Bio je ovo još jedan dan koji je počeo lažnim dojavama o postavljenim bombama, zbog čega su sva suđenja koja su za jutros bila zakazana odgođena. Ovoga puta u zgradi Višeg apelacionog i Vrhovnog suda u Podgorici koje su bile evakuisane. Upozorenje je stiglo sa adrese Velimirović Paja, što je ime svjedoka saradnika u procesu za takozvani državni udar. U poruci elektronskom poštom između ostalog je pisalo: upozoravamo vas, a vi samo nastavite da pratite političke lidere. Živela Srbija, živela Rusija, živela Republika Srpska. Mnoge dileme otklonit će s jutrašnji dan. Čak 7 kandidata prijavilo se na javni poziv za vršioca dužnosti direktora uprave policije umjesto smijenjenog Zorana Brđanina, kome s jutra u ponoć ističe mandat. No, da li će neko sjesti u njegovu fotelju, zavisi od toga da li će biti dogovora Evrope Sad i Demokrata. To znači da scenario da od srijede nemamo prvog operativca crnogorske policije nije isključen. Kakav je komentar stručnjaka, kakav političara, prenijeće nam Irena Radulović. Saga oko fotelje prvog šefa policije dalje se nastavlja, a mjesto VD direktora uprave policije očigledno žele da kontrolišu i PES i Demokrate. Uoči sjutrašnje vladine sjednice na kojoj bi trebalo da bude izabran novi VD direktora uprave policije, navodno se još ne nazire rješenje. Vlada je još na prošloj sjednici odlukom da se raspiše javni poziv za kandidate prema riječima advokata Veselina Radulovića prekršila zakon koji se sada teško može ispraviti. Kaže da zakon predviđa jedino da ministar predloži vladi kandidata, a da ga ona izabere. Ostaje otvorena pitanja. Ako jedan kandidat bude predložen od strane ministra, da li ministar može da predloži drugoga? Da li će predložiti drugoga? Šta će biti ako se to ne desi? Da li će vlada ići suprotno predlogu, postupiti suprotno predlogu ministra i pokušati da izabere ili izabrati nekoga koga ministar nije predložio? Da je raspisivanje konkursa nezakonito, mišljenje je i lider DNP-a Milan Knežević. Boji se, kaže, da će eventualni izbor po takvoj proceduri pasti na svakom sudu. Zašto su se oni opredilili za ovakav način izbora, ne znam. Ja sam upozorio gospodina Spajića da je to pogrešno, da je to protivustavno, protivzakonito. Što se kaže, svoju dušu sam spasio, a oni sad neka se
vide kako će izaći iz ovog galimatijasa. Da će teško izaći, te da će se saga oko vede direktora uprave policije nastaviti dalje, mišljenja je i poslanik Nikola Zirojević. Tako da je za mene u potpunosti očekivano da ni sutra ne dobijemo novog VD-a direktora policije. To je, dakle, čini mi se, samo prolongiranje svega ovoga što već jedan duži vremenski period vidimo, nemogućnosti da se dva politička subjekta dogovore oko ovog veoma važnog mjesta i činjenice da nam je pozicija direktora policije taoc dvije političke partije. Među sedam službenika uprave policije koji su se prijavili su Aleksandar Radović, Lazar Šćepanović, Milutin Vasiljević, Zoran Braunović, Miloš Peković, Petar Šestović i Milentije Doderović. Naime, nezvanično saznajemo da su Šaranović i premijer Spajić više puta razgovarali oko imena kandidata. Navodno je Šaranović Spajiću u razgovorima pominjao četiri kandidata, ali do dogovora nije došlo. Spekuliše se da je najnoviji predlog PES-a Aleksandar Radović, a da će ministrov predlog biti Lazar Šćepanović. No, ukoliko ministar ne prihvati i ovaj predlog PES-a, nego ostane pri kandidatima koje nude demokrate, ti kandidati neće imati potrebnu većinu na vladi. Najbolje je da izaberu po jednog kandidata koji svima odgovara, pa neka se minju. Jedan neki ide parnim danima, drugi neki ide neparnim danima i tako da imamo dva vršioca dužnosti direktora policije. Očigledno nam je bezbednosni sektor takav, pun nekih bipolarnih poremećaja i dualizama, da možda ne bi me začudilo sutra da izađemo i sa dva vršioca dužnosti direktora policije. Fotelja prvog policajca, kaže Knežević, je očigledno bitna i jednoj i drugoj partiji, jer je bezbjednostni sektor do sada bio glavna poluga i u političkim obračunima i davao snagu strukturama koje su ranije vladale. I 42. i 43. vlada je dominantno pala zbog borbe oko prevlasti u bezbjednostnom sektoru. Jasno je da niko ne želi da prepusti direktora policije trenutno od naših koalicionih partnera, a možete misliti kad dođemo na priču oko direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, ako tu ne izbije kakav rat, onda mislim da će se i Rusi i Ukrajinci pomiriti. Sjutra u ponoć ističe mandat dosadašnjem direktoru uprave policije Zoranu Brđaninu. Ukoliko ne bude izabran vede direktora uprave policije, ostaju samo dvije opcije, a to su da Brđaninu se produži mandat dok ne dođe do dogovora ili će doći do razlaza u vladi. U slučaju da se sjutra ne izabere vede direktora uprave policije, gospodin Brđanin nastaviti da obavlja tu funkciju ili ćemo imati u potpunosti obezglavljenu upravu policije, što je čini mi se najgora solucija. Moguće da će doći, moguće da će ovo biti neka tačka koja će biti razlog da vladi dođe do razlaza. Dok je još uvijek neizvjesno da li će crnogorska policija sjutra dobiti svog rukovodioca, još uvijek aktuelni Zoran Brđanin je ranije kazao da je odluka vlade o njegovoj smjeni nezakonita i najavio novu tužbu. Disciplinsko vijeće sudskog savjeta odlučilo je da kazni sutkinju Suzanu Mugošu pošto je počinila teži disciplinski prekršaj, saopštio je predsjednik tog vijeća Fikret Kurgaš. Mugoši će 3 mjeseca plata biti manja 30%, a 2 godine bit će zabranjeno napredovanje. Pokušali smo da dobijemo Mugošinu izjavu, ali nije odgovarala na telefonske pozive. Posjetimo Suzana Mugoša koja je vodila proces za takozvani državni udar, javno izrekla sumnju da je odluka apelacijnog suda da poništi osuđujuću presudu u tom predmetu kupljena. Nezadovoljna strana, odnosno sutkinja Suzana Mugoša i disciplinski tužilac, imaju pravo žalbe Vrhovnom sudu, gdje je Vrhovni sud dužan da u roku 30 dana donese konačnu odluku. U ovom bloku još jedna informacija. Kako je saopštio State Department, specijalni američki izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar posjetit će ove sedmice Crnu Goru. On bi tokom posjete, kako je javio Radio Slobodna Evropa, trebalo da naglasi podršku koju Sjedinjene države pružaju demokratskoj Crnoj Gori ukorijenjenoj u Euroatlantskoj zajednici. Escobar će se u Podgorici sastati sa predstavnicima vlasti i civilnog društva te sa poslovnim liderima. Bivši radnici propale cetinske fabrike obuće Košuta oko podne su zbog nevremena prekinuli blokadu puta ka Podgorici u mjestu Kruševo-Ždrijelo, koji su planirali do 13 sati. Radnici najavljuju da su, ako im se od nadležnih niko ne obrati, a posebno premijer Spajić, spremni na radikalizaciju do štrajka glađu pred zgradom vlade u Podgorici. Bivši radnici traže isplatu 9 zarada i povezivanje radnog staža nakon što je 2001. godine okončan stečajni postupak u Košuti.
Nije ovo od juče, nije ovo politička priča, nego su ovi radnici ovdje od muke. Tako da ukoliko se opet niko ne obrati nakon našeg dopisa koji ćemo danas predati, bit ćemo prinuđeni na još rigoroznije mjere ili da čitav dan ovdje blokiramo saobraćaj ili da zajedno idemo svi ispred vladi da radnici štrajkuju glađu. Do kada, gospodo, ima li iko u ovoj državi sluha za nas? Mi smo građani ove države, ali očigledno vi nas gledate kao građane drugog reda. Eurodizel od sutra će biti jeftiniji 4 centa i litar će koštati euro i 48 centi. U isto vrijeme cijene benzina od 98 i 95 oktana ostaju nepromijenjene, euro i 61, odnosno euro i 57 centi. Odluka Ministarstva saobraćaja da izmijeni pravilnik o tehničkim zahtjevima za vozila koja se uvoze ili prvi put stavljaju na tržište faktički znači da se auta starija od 15 godina od 1. jula više neće uvoziti u Crnu Goru. Ekolozi su takvu odluku pozdravili, do stava prodavača nismo uspjeli da dođemo, a kakav je stav potencijalnih kupaca u priči Jelene Krivokapić. Četvorotočkaši stariji od 13 godina od 1. jula neće moći preko naše granice. Nova su pravila Ministarstva saobraćaja i pomorstva, pa će tako minimalni standard za uvoz postati Euro 5. To podrazumijeva da se u Crnoj Gori od 1. jula 2024. godine vozila mogu uvoziti samo, znači, ona koja su proizvedena sa standardom Euro 5, ne samo motor, već svi sistemi, sklopovi i komponente na vozilu. To podrazumijeva da negdje u smislu godišta mogu se uvoziti vozila od 2011. godine pa mlađa. Milošević kaže da je ciljeva više, no glavni je bezbjednost. Cilj uvođenja ovog standarda jeste, kao što sam rekao, prije svega da smanjim uticaj iz korišćenih, eksploatisanih vozila koje uvozimo u Crnu Goru, uticaj na bezbjednost saobraćaja, uticaj na zaštitu životne sredine zbog izduvnih gasova, ali i da probamo negdje da podmladimo tu starosnu strukturu vozila u Crnoj Gori. Jer, evo, kao što znate, kad smo otvorili autoput, bili smo viralni u regionu zato što smo imali jedan veliki broj vozila koji se zapalio čim je izašao na te modernije saobraćajnice. Zahtjevi sami u infrastrukturnom smislu su se promijenili. Prodavci polovnih automobila nije su htjeli pred kamer. Nezvanično kažu da dubina džepa diktira izbor automobila, te da vozimo ono što možemo, a ne ono što želimo. Građani pozdravljaju strože standarde. Dobro, nego stano dobro da maknu ovo pod sulica. Jeste, zašto da mi... Šta će to? Po 500 kupuju auto, to dio razumiješ, to samo vidiš kako je, ne može se projedno. Pa dobro bi bilo, ja, zbog sigurnosti. Da ima manje i da su ti koji idu, da su dobri, jel? Previše jeste, starih i previše ostavljenih, neispravnih, totalno loših, lošem stanju. Da vam kažem, imamo krša koliko god hoćete. Čitava Evropa ubača kod nas. Gdje će Crna Gora jadna i onda je to žalosno. Mi kao da smo nekakav otpad. Konačno je nešto pametno uspjelo da se odradi. Zaista ovo smeće, ove krše što uvozimo od 15 i više godina ničemu ne vodi. Zaista, zato je oliko i udesa, zato je otkazivanje motora. Zapad 7 godina otprilike vozi auto i 8. godinu ga mijenja. Svaka iole zapadna zemlja koja ičemu vrijedi, to radi. A mi smo naši samo da uvozimo ono što ne valja, vjerujte. Iz ministarstva navode da se broj uvezenih Euro 4 vozila smanjio sa 60 na 35%. Koliko je učešće uvezenih vozila ovog standarda u 2023. godini, kao i da se ova razlika pretočila većim dijelom na Euro 6 vozila. Četvorotočkaši koji su već uvezeni, a stariji su od 13 godina, ostaće i dalje na našim drumovima. Vozila koja su već uvezene i na tržištu u Crne Gore, one nemaju ograničenja. Njihovo jedino ograničenje je da budu tehnički ispravna i mogu se registrovati u Crnoj Gori. Prema podacima Uprave za statistiku Monstat, u Crnoj Gori je tokom prošle godine registrovano ukupno 285.000 vozila, što je za oko 6,5% više u odnosu na 2022. Osim toga, kada su u pitanju vozila koja su uvezena kao nova i polovna i po prvi put registrovana u toku prošle godine, njih je bilo 31.000 više, što je za 30% više nego 2022.
Zalaskom sunca sinoć je počeo najvažniji mjesec za islamske vjernike širom svijeta, sveti mjesec Ramazana. U ovom mjesecu prije više od 1400 godina počelo je objavljivanje Kurana, posljednje Božje objave poslaniku Muhamedu. Naša ekipa obišla je starodoganjsku džamiju u Podgoričkoj Staroj Varoši. Počeo je Ramazan, sveti mjesec za vjernike muslimanske vjeroispovijesti u kojem je između ostalog počelo objavljivanje Kurana. Džemore Džematović, glavni imam za Podgoricu i Nikšić u izjavi za Novu, kaže da je Ramazan sveti mjesec posta, molitve i praštanja. Raspon od 30 dana, radi se o totalnoj abstinenciji, dakle nekonzumiranju hrane, pića i drugih dakle, radnji koje su dozvoljene van posta. U ovom mjesecu dakle, posti se od zore pa sve do zalaska sunca. Od zalaska sunca priprema se iftar, nakon čega su jelo i piće dopušteni tokom cijele noći. Tokom Ramazana vjernici bi trebalo da posjećuju rodbinu, komšije, kao i da obilaze bolesne i pomažu siromašnima i nemoćnima. A oni koji su u ovom trenutku najnemoćniji su stanovnici Gaze, čime se ovim mjesecom iskazuje i solidarnost, kaže Ređematović. Koji ginu svakodnevno i na taj način, evo to je nekakva solidarnost, da kažem, tokom mjeseca Ramazana uz molbu uzvišenom Bogu da im podari, dakle, da ih nahrani, da ih napoji, da ih sačuva patnje. Za vjernike muslimanske vjeroispovijesti Ređematović je imao poruku. Bude srećan Ramazan, da bude beričetan, da im Bog primi njihova dobra djela, da im oprosti grijehe. Nakon ramazanskog posta 10. aprila nastupa Ramazanski bajram. U Portugalu na izborima trijumfovala desnica. Ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila je 15 od 25 bespilotnih letjelica koje je Rusija jutros lansirala. Najmanje 50 putnika povrijeđeno u turbulencijama na letu od Sidneja do Oklanda. U protekla 24 sata u izraelskim napadima na Gazu poginulo je 85 civila, od početka rata više od 31.000, od čega su većina djece i žene, saopštilo je Palestinsko ministarstvo zdravlja. Ističe se da je veliki broj žrtava i dalje pod ruševinama jer izraelska vojska ne dozvoljava pristup spasilačkih timova. Palestinci, umorni od rata, pohrlili su na pijecu u gradu Rafa da kupe sve što je bilo dostupno uoči Ramazana usred nestašice hrane i drugih potrepština. Vjernici su molitvu obavili praktično na ruševinama džamije Faruk, koja je uništena u jednom od mnogih izraelskih napada. Svi domovi su tužni. Svaka porodica ima mučenika, ima onih kojima su se kuće srušile. Naša srca krvare, nema ramazanske atmosfere. Nema života, ništa. Nema ni ramazanske atmosfere, ni kupovine, ni rasprodaje. Cijene vrtoglavo rastu, nema robe, ni skupe, ni jeftine. Želimo da živimo, želimo da se vratimo u Gazu i nastavimo život od prije. Dosta je, umorni smo. Portparol Kremlja Dmitri Peskov ocijenio je poziv pape Franje na pregovore o prekidu rata u Ukrajini kao sasvim razuman. Nažalost, izjava pape i izjave drugih, uključujući i naše, naišle su na najoštrije odbijanje, naveo je Peskov. Podsjetimo, nakon što je papa u jednom intervjuu ukazao da Ukrajina treba da podigne bijelu zastavu, iz Vatikana su pojasnili da time nije pozvao Ukrajinu da se preda, već na prekid vatre i hrabrost u pregovorima. Portugalska stranka desnog centra Demokratski savez pobijedila je na parlamentarnim izborima, mada nije jasno hoće li uspjeti da sastavi većinu bez podrške ekstremne desnice Čega. Socijalistička stranka, koja je prije 2 godine osvojila apsolutnu većinu, sada je na drugom mjestu. Broj poslanika ekstremno desne Čege učetvorostručio se, te će imati najmanje 48 mjesta u parlamentu. Luis Montenegro je ipak proglasio pobjedu na parlamentarnim izborima, rekavši da želi da vlada sa relativnom većinom u parlamentu i ponovivši da odbija da vodi zemlju uz podršku ekstremne desnice. Moje opredjeljenje je da poštujem slobodno i demokratski izraženu volju portugalskog naroda za postizanjem promjena. Promjena će biti postignuta sa novim premijerom, sa novom vladom i novom politikom.
12 putnika na letu Sydney-Auckland avio kompanije LATAM prebačeno je u bolnicu na Novom Zelandu zbog povreda zadobijenih kada je letjelica nakon tehničkog incidenta propala u vazdušnu rupu. Najmanje jedna osoba je u teškom stanju. Putnici su ispričali lokalnim medijima da je avio naglo izgubio visinu iznad Tasmanijskog mora i da su tada udarili u plafon svi putnici koji nijesu bili vezani. Nadri ljekari nikada ne prestaju da budu tema. Lažni zubari koji obavljaju estetske intervencije, patronažne sestre koje to nijesu, punile su ovih dana naslovne stranice u Srbiji. Prethodno su prevarile stotine pacijenata. Da li će i kako za to odgovarati u priči N1 televizije. Da je lekar biti lako, lekar bi bio svako. A u vremenu društvenih mreža baš svako može tako da se predstavi. Dovoljno je da otvorite profil na društvenim mrežama, otvorite svoj YouTube kanal i počnete da pričate o nekakvim stvarima za koje ste kao stručni. Snežana Stević je tako uhapšena zbog sumnje da je pružala stomatološke i usluge estetskih korekcija u centru Beograda sa falsifikovanom diplomom Univerziteta u Prištini. Tužilaštvu i policiji navodno je stigla anonimna prijava da se proveri njena diploma. Prevaranata i varalice i lopova će uvek da bude. Ono što je najvažnije za građanstvo je da znaju da se ove procedure rade u registrovanim ordinacijama od strane sertifikovanog lekara ili stomatologa. Možemo, nažalost, da se zaštitimo samo uz pomoć i lične jake pretrage. Kontinuirani rad kvazi lekara sa pacijentima je krivično delo. Iza njega je zaprećena kazna zatvorom. Ukoliko dođe do oštećenja zdravlja, od 2 do 8 godina zatvora, a ukoliko dođe do smrtnog ishoda, od 2 do 11 godina. Najčešće se pokušava da se izbegne osuda po tom članu, nego se to smatra običnom prevarom, jer za to se uzima određeni novac, a tu su već kazne mnogo manje nego što jesu. A zašto se to... Pa sve zavisi od veštine advokata. Prethodnih dana sporan je bio i slučaj Melise Osmanović iz Niša. Pratnja može da bude bilo ko. Dobro. To je prvo pravilo. A pravilo je da patronažna sestra ne može biti bilo ko. Melisa nema diplomu za pedijatrijsku ni patronažnu sestru. Jedina diploma koju poseduje je ona za web dizajn i multimedije, ali to je ne sprečava da već 7 godina organizuje kongrese, seminare, radionice i kurseve za trudnice i mlade roditelje. Roditeljski portal Bebac je apelovao Ministarstvu zdravlja i Ministarstvu za brigu o porodici da bi trebalo da se uspostavi određen sistem provere tih školica. Ne moramo ih akreditovati, ali možemo ih preporučiti. Melisa, prema saznanjima televizije Nova, nije u Srbiji. Negirala je da se predstavljala kao patronažna sestra i da je pružala medicinske usluge članicama svog udruženja Klub Beba, Trudnica i Mama. Klub, međutim, ne radi dok se slučaj lažne patronažne sestre pravno ne reši. Ana Opačić, N1, Beograd. Visoke temperature u januaru i u februaru dovele su do ranog cvjetanja, pa su problemi oni koje muče polenske alergije ove godine krenuli rekordno rano. Alergolog kliničkog centra Denisa Dizdarević za našu televiziju objašnjava da se osjetljivost na polen najčešće manifestuje respiratornim i kožnim bolestima, a nosi i vjerovatnoću za depresiju. Upravo alergeni polen i njegov uticaj na zdravlje bili su tema okruglog stola u organizaciji Agencije za zaštitu životne sredine. Svaka treća osoba na svijetu pati od polenske alergije. Klimatske promjene dovele su do toga da sezona polena počinje sve ranije, traje sve duže i da su simptomi sve intenzivniji. Januar je bio najtopliji mjesec od kada se meri temperatura u Evropi. Februar, čak temperature do 20 stepeni, to je dovelo do ranog cvetanja drveća. Naglo su se otvorili cvetovi i simptomi su ove godine, možda od kad se ja bavim ovim poslom, bili najintenzivniji. Dizdarević objašnjava da su alergijske bolesti kompleksne i da zahtijevaju složenu njegu i liječenje. Simptomi nijesu kijavica, kako se to obično misli, već hronične bolesti uglavnom respiratornog sistema. Polen, napominje, smanjuje imunitet i slabiju otpornost na viruse. Treba simptomima od strane respiratornog trakta dodati umor, pospanost, pad svih funkcija,
lošu produktivnost i recimo dva puta veću šansu za depresiju. Danas viđamo sve više osoba sa takozvanim pollen food sindromom. Dakle, usled primarne senzibilizacije na polen javlja se alergija na hranu. Polen takođe može da dovede do pogoršanja atopijskog dermatitisa. Monitoring alergenog polena Agencije za zaštitu životne sredine pokazao je da je krajem februara i početkom marta u vazduhu zabilježena vrlo visoka koncentracija polena. Važno je reći da se koncentracije alergenog polena najviše izmjerene iz našeg devetogodišnjeg iskustva negdje u jutarnjim časovima, oko 10 časova ujutru, ukoliko je, da kažemo, lijepi dan, bez vjetra, sa suncem. Dakle, tada se javljaju koncentracije, što je opet važno da znaju ljudi koji su alergični. U najčešće alergene ubrajaju se breza i ambrozija, a vremenski uslovi dodatno će pojačati količinu polena u vazduhu. Očekivano Oppenheimeru Christophera Nolana pripalo je najviše Oscara Američke filmske akademije. Od 13 nominacija osvojio je 7, od kojih su Oscari za najbolji film, režiju, najboljeg glumca, najbolju sporednu mušku ulogu. Ubistva pod svjetlim mjesecom Martina Scorsese je najveći gubitnik sinoćne ceremonije. Iako je nominovan u čak 10 kategorija, nije osvojio ni jednu nagradu. Christopher Nolan Oppenheimer. Trijumf Oppenheimera na 96. dodjeli Oscara je sve samo ne iznenađenje. Film Christophera Nolana apsolutni je pobjednik nakon što je od 13 nominacija za Oscara film o ocu atomske bombe osvojio 7, između ostalih za najbolji film, režiju, te najbolju glavnu i sporednu mušku ulogu. To je najnevjerovatnije uzbuđenje kada pravite film velikih razmjera. Očigledno morate da vjerujete da postoji neka publika za to. Ali počevši od objavljivanja filma u julu, odziv ljudi širom svijeta je daleko premašio sve što sam zamišljao mogućim. I znate, osvajanje ovog priznanja od mojih vršnjaka je šlag na torti. And the Oscar goes to Cillian Murphy. Isti film bio je taličan i za Kilijana Murphya, koji je proglašen najboljim glumcem. Ovo je prvi Oscar i prva nominacija za irskog glumca, a Nolan mu je na scenariju Oppenheimera, koji mu je dostavio, ostavio poruku: najdraži Kilijane, konačno šansa da te vidim u glavnoj ulozi. Malo je poznato da je sada jednog od najtraženijih svjetskih glumaca među prvima primijetio srpski režiser Goran Paskaljević, koji mu je 2001. povjerio značajnu ulogu u filmu Kako je Harry postao drvo. Sa ulogom Tomija Shelbya u seriji Peaky Blinders ustoličio se među vodeće svjetske glumce. I'm very humbled. Znate, veoma sam oduševljen, veoma sam zahvalan i znate, veoma sam ponosan što sam Irac. I veoma sam ponosan što je ovo film koji je provokativan i koji postavlja pitanja i izazovan je, ali ipak toliko ljudi želi da ga vidi. Tako da sam zaista, zaista ponosan na to. Film Jadna stvorenja dobio je 4 Oscara, između ostalog i za najbolju glavnu žensku ulogu Emma Stone, kojoj je to drugi Oscar u karijeri. And I am so deeply honored to share this. I ne radi se ovdje o meni, već o timu. Duboko sam počastvovana što mogu da podijelim nagradu sa svakom osobom koja je uložila svoju brigu, ljubav i briljantnost u ovaj film. Hvala za doživotni poklon. Iako je imao 10 nominacija, film Ubistva pod cvjetnim mjesecom nije osvojio ni jednu statuu, dok je film Barbie, koji je ostvario najveću zaradu u prošloj godini, pokupio tek jednu, za najbolju originalnu pjesmu. And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol. Ukrajina je osvojila prvog Oscara za najbolji dokumentarni film 20 dana u Mariupolju. Probably I will be the first director on this stage. Vjerovatno ću biti prvi reditelj na ovoj sceni koji će reći: volio bih da nikad nijesam snimio ovaj film. Volio bih da ovo mogu da zamijenim zato da Rusija nikad nije napala Ukrajinu, okupirala naše gradove, da nije ubila desetine hiljada mojih dragih Ukrajinaca. Ceremoniju u Los Angelesu je 4. put vodio Jimmy Kimmel. I slijedi sport i kolega Milutin Grgur. Milutine, šta je novo na domaćoj fudbalskoj sceni? Zaključen prvoligaški vikend Dimitrije, budućnost i dalje u korak sa Dečićem na vrhu tabele.
U posljednjoj utakmici 24. kola Meridian B prve Crnogorske fudbalske lige Budućnost pobijedila ekipu Arsenala čak 6-0. Trostruki strijelac za plave Balša Sekulić po gol postigli Ivanović, Mujan i Despotović. 14 pogodaka na 5 utakmica, aktuelni šampioni najefikasniji sa 47, a odavno bez promjene na listi strijelaca Korać iz jedinstva vodi sa 14 golova. Dečić trenutno 45 bodova, Budućnost jedan manje. U srijedu nova runda, derbije Jezero-Dečić. U sastavu Budućnosti zbog ispunjene kvote kartona nije bilo Vasilija Adžića, crnogorski supertalenat, saznajemo, priključit će se omladinskoj reprezentaciji koju kraj mjeseca čeka završni kvalifikacioni turnir za prvenstvo Evrope u Norveškoj. Kratko ćemo sada o Bundesligi u kojoj briljira Bayer Leverkusen. Definitivno Bayer Leverkusen nema namjeru da stane. Još jedna pobjeda u nizu, pohodu na Salataru, prvu u istoriji kluba. Ovog puta čini se da ništa ne može da spriječi ekipu Xabi Alonsa, a stradao je Wolfsburg sa 2-0, pa tako farmaceuti i dalje imaju 10 bodova prednosti u odnosu na Bayern, koji je u posljednja dva meča pokazao da se vraća u formu. Bayer je od 28. minuta imao igrača više jer je crveni karton dobio Moris Jens. Sve je potom bilo gotovo do poluvremena kada su mrežu Vukova tresli Teljo i Virc. Na košarkaškoj sceni u fokusu završnica 22. kola ABA lige. Upravo u Podgorici studentski centar sa FMP-om za 11. trijumf i odbranu mjesta u play-off zoni 8 minuta do kraja utakmice regularnog dijela, makar rezultat je izjednačen. Borac Partizan i Mega Cibona kompletirat će rundu večeras. Prošle noći lider Crvena zvezda deklasirala Krku 110-57. Kolega Milatović ima i novost sa NBA parketa. Alperin Şengün igra sezonu karijere. Nedavno je postigao za njega rekordnih 46 poena na utakmici, ali se sada suočava sa velikim problemima jer je sinoć doživio tešku povredu u meču protiv Sakramenta. Centar tima iz Teksasa je u pokušaju da lupi rampu do Matasu Sabonisu nezgodno doskoče i odmah se vidjelo da je u pitanju teška povreda. Strahuje se da mu je stradao meniskus i prednji ukršteni ligament koljena. Sada ga očekuje magnetna rezonanca, ali prve prognoze su pesimistične. U svojoj trećoj sezoni u NBA ligi Turčin postiže 21 poen po meču. Na velikom teniskom turniru u Indian Wellsu iznenađujuća eliminacija Rusa Rubljova u konkurenciji dama, za sada sve prema očekivanom. Polako se zahuktava Masters u Indian Wellsu, favoriti po očekivanom, osim Andreja Rubljova, koji je izgleda naletio na minu ovog turnira. U pitanju je sve bolji Juri Lehečka, koji je Rusa savladao sa 2-0, po setovima 6-4, 6-4. Čeh je u oba seta na start uzeo break Rubljovu i čvrstim servisom mirno priveo meč kraju. U sljedećoj rundi igraće protiv Cicipasa, koji je savladao Tiafoa. Dalje je prošao i Jannik Sinner, koji je bez većih problema savladao Jana Lenarda Štrufa sa 6-3, 6-4. Njegov naredni protivnik biće Ben Shelton. Aleksandar Zverev zakazao je duel sa Alexom De Minorom, dok će Carlos Alcaraz nakon pobjede protiv Ožea Liasima igrati sa Fabianom Marošanom. Smučari skakači su na norveškoj turneji gdje najviše uspjeha ima lider svjetskog kupa Austrijanac Kraft, juče međutim slavio domaći as Forfang. Johan Andre Forfang skokovima od 133 po i 128 metara za poen je nadmašio Japanca Ryoju Jakobajašija, što mu je donijelo treći trijumf u sezoni. Stefan Kraft završio na poziciji 3, pa sad u ukupnom poretku svjetskog kupa ima 276 poena više od Kobajašija. Slovenac Domen Prevc sa skokom dana u prvoj seriji 134,5 metra osvojio četvrto mjesto. Sjutra novo takmičenje, ali u Trondheimu. Za sam kraj, u Bugarskoj prestonici gostovala naša tekvondo reprezentacija tražeći šansu za olimpijske vize. Nažalost, ovaj put nisu uspjeli. Upravo se okupila naša muška rukometna selekcija. Tokom ove EHF sedmice odigraće lavovi prijateljski dvomeč sa izabranim timom Gruzije. Eto, sportu večeras u centralnom dnevniku. To je sve, Dimo, izvoli. Hvala, Milutine.
i najvažniji naslovi ovog 11. marta. Još jednom. Evropa sad odustala od prijedloga da poslanici ne raspravljaju o inicijativi za smjenu šefa parlamenta koji je inicirao DPS, a podržala kompletna opozicija. Iz njenih klupa čule se oštre optužbe na račun Andrije Mandića, kome ipak nije izglasano nepovjerenje. Još neizvjesno da li će na sjutrašnjoj sjednici vlade biti izabran novi direktor uprave policije umjesto smijenjenog Zorana Brđanina. Pravnici i političari o tome šta ako se to ne desi zbog izostanka dogovora PES-a i Demokrata. Disciplinsko vijeće sudskog savjeta kaznilo sutkinju Suzanu Mugošu umanjenjem zarade 3 mjeseca i zabranom napredovanja u 2 godine zbog izjave da je apelacioni sud bio korumpiran kad je poništio njenu odluku o državnom udaru. Širom svijeta islamski vjernici počeli post u mjesecu u kome je krenulo objavljivanje Kurana. Ekipa Nove posjetila starodogansku džamiju u Podgorici, čije glavni imam iskazao solidarnost vjernicima u Gazi. Film o tvorcu atomske bombe osvojio najviše 7 Oscara Američke filmske akademije na svečanosti u Los Angelesu. Oscar pripao i ukrajinskom dokumentarcu 20 dana u Mariupolju. Sjutra povremeno kiša, pljusak i grmljavina. U planinama na sjeveru snijeg i susnježica. Do 17 stepeni. I bio je to još jedan centralni dnevnik. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite uz Novu.